Polaganjem vijenaca na spomenik nekadašnjem ministru inostranih poslova Rusije Vitaliju Čurkinu u istočnom Sarajevu obilježen je Dan diplomata Rusije. Dan diplomata Rusije ustanovljen je prije 20 godina ukazom ruskog predsjednika Vladimira Putina. Obilježava se 10. februara na dan kada je 1802. godine formirano Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Duboko je simbolično da ove godine obilježavamo još jedan značajan datum za nas, a to je 220 godina od osnivanja Ministarstva inostranih poslova. Istovremeno, istorija vanjsko-političke službe je ukorenjena u davna vremena, u velikoj mjeri ponavlja faze formiranja ruske državnosti. Između ostalog, datum našeg praznika povezan je s najranijim dokumentiranim spominjanjem ureda vanjskih poslova, a to je bio februar 1549. godine, prva institucija odgovorna za vanjsku politiku i vanjske odnose. Danas, oslanjajući se na steknuto iskustvo i najbogatiju tradiciju, diplomatska služba ostaje u avangardi napora da se promovišu i brani interesi otadžbine na međunarodnoj areni. Ista doprinosi osiguranju bezbednosti zemlje, stvaranju povoljnih vanjskih uslova za dinamičan unutrašnji razvoj, unapređenju nivoa i kvaliteta života građana. To je primarni cilj diplomatije Rusije. Dosljedno nastojimo promovirati konstruktivnu agendu usmerenu na udruživanje snaga sa istomišljenicima radi pravednog rješenja zajedničkih međunarodnih problema zasnovanog na postizanju poštene ravnoteže interesa. Ambasador Kalabuhov istakao je da njegova zemlja održava dobre odnose sa svim nivoima vlasti u BiH. Rusija kao garant Dejtonskog mirovnog sporazuma zalaže se za njegovu dosljednu primjenu, za poštovanje prava entiteta i konstitutivnih naroda, poručio je ambasador Ruske Federacije u BiH Igor Kalabuhov.